Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Protekli vikend obeležili su protesti. Ukratko, dok se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić vanredno obraćao naciji povodom ulaska demonstranata u radioteleviziju Srbije, protestanti su opkolili zgradu predsjedništva, a zatim i otišli ispred zgrade policije u ulici Despota Stefana zbog privođenja više osoba. O događajima za nama razgovarat ću sa potpredsjednikom Narodne stranke Nikolom Jovanovićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ovo je, čuli smo, bio samo deo događaja za koji su obeležili vikend za nama. Hajde da krenemo, hoćemo unazad ili od petka? Kako vi kažete. Hajde da svi pričaju o tome, pre svega, da li je trebalo ući, odnosno upasti u RTS, kako su neki mediji rekli, a opet drugi su rekli da je to bio ulazak u radioteleviziju Srbije. Da li je trebalo ući ili nije trebalo ući? Šta vi o tome mislite i kakav je stav Narodne stranke? Znate kako, građani Srbije, od kada su počeli protesti, su formulisali jedan zahtev, a to je da javni servis zaista bude javni servis. I da na njemu građani mogu da čuju šta se dešava u zemlji i da budu obavešteni o različitim mišljenjima, o istini, o činjenicama, ali i o tome šta politički rivali aktuelnog režima misle, planiraju, predlažu itd. Jer ako građani nemaju mogućnost da se objektivno informišu, ako nemaju mogućnost slobodnog izbora, onda naša država nije demokratija, onda naša država nije slobodna i onda živimo u jednoj despotiji sa kojom ćemo završiti u siromaštvu, teroru i svemu onome što želimo da izbjegnemo. Nekoliko puta smo šetali oko i do RTS-a. Odgovorni urednici i direktor RTS-a, gospodin Bujošević, su se oglušili o sve naše pozive za razgovor i u subotu je deo opozicionih lidera i protestanata ušao u RTS da traži razgovor sa odgovornim urednicima i sa direktorom RTS-a. Ja mislim da zahtev za razgovor, zahtev za odgovorima zašto javni servis nije javni, zašto se krši zakon, zašto se samo u prošloj godini aktuelni predsjednik Srbije pojavio 182 sata na javnom medijskom servisu, na RTS-u, a opozicioni lideri gotovo uopšte nisu. Zar nije bio zahtev da se opozicioni lideri uključe uživo u program i da budu u pre svega je zahtev bio da direktor RTS-a dođe, da on lično odgovori na zahteve i naravno najbolja varijanta je bila, s obzirom da su građani te subote šetali, da RTS o tome obavesti, a najbolji način da obavesti je da neko od organizatora i opozicionog lidera kaže svoju stranu priče, odnosno da kaže istinu zbog čega se šeta već 4 mjeseca u Beogradu i u Srbiji već preko 80 gradova. Jer pazite, zaista je neverovatno da RTS izveštava o protestima u svim zemljama sveta, od Francuske do Novog Zelanda, a da se najmanje informacija pruža o tome što se dešava u Srbiji i u Beogradu. I neverovatno je da čak sa simpatijama i sa određenim uredničkim komentarima se osvrću na proteste žutih prsluka u Francuskoj, a protesti u Srbiji su masovniji, ako uporedimo broj stanovnika Srbije i Francuske, nego tamo. I zahtevi su vrlo jednostavni i po meni bazični, elementarni. A to je otvorite medije za građane Srbije. Da bi građani imali informaciju, da bi sutra imali mogućnost slobodnog izbora. Da li je ovo bio jedini način da se mediji, odnosno Radio Televizija Srbije, otvori, kako vi to kažete? Pazite, RTS se nedeljama, kao i REM, oglušavao zahteve i ovo je bila jedna vrsta dodatnog pritiska. Po meni, taj pritisak je bio legitiman. Jer ako imate zakon o medijskim javnim servisima, ako imate jednu televizijsku medijsku kuću koju plaćaju svi građani Srbije, mislim da ipak živimo u slobodnoj državi, oslobodili smo se Turaka pre više od 200 godina i zaslužili smo da u svojoj državi javni servis radi u interesu građana, da vlada radi u interesu građana,
izvinite, da predsjednik bude predsjednik svih građana, mislim da smo se to izborili pred 200 godina. I mislim da građani ne mogu da jednostavno pasivno posmatraju kako im se država privatizuje, rasprodaje i kako od jedne koliko toliko demokratske države postaje autokratija. Ako imate bolji predlog šta da se radi, siguran sam da će organizatori i opozicija saslušati. Ali imate predsjednika koji kaže 5 miliona ljudi da mi nešto traži, neće dobiti. Sada je predsjednik izjavio da bi razgovarao predsjednika sa građanima, ali da ne bi razgovarao sa liderima opozicije. Ali pričat ćemo pa o tome dobro, kasnije. Dobro, i ti lideri opozicije predstavljaju građani. Naprimjer, ja sam izabran u Beogradu na listi koja je dobila 170.000 glasova. Predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić je dobio ogroman broj glasova na predsjedničkim izborima. Čak i da nije. Čak i da opozicija je slabija nego što jest, on je po ustavu predsjednik svih građana, bukvalno svih građana. I kako može da kaže neću da razgovaram sa liderima opozicije? Po kojoj to evropskoj državi postoji? Pa sve i da je opozicija na cenzusu, on je dužan da razgovara sa svakim. Samo da se vratimo na ulazak protestanata u Radio Televiziju Srbije. Da li je po vama cilj ispunjen ili nije? Šta je opozicija htjela da uradi? Odnosno, da li je makar bliža koraku? Da li očekujete da će RTS možda na kraju popustiti i otvoriti vrata opoziciji? Znate kako, ja mislim da smo bliži istini. Ogolili smo stvari. Vidjeli smo da je medijski javni servis RTS u potpunom vlasništvu, odnosno kontroli vladajuće partije. Imamo direktora gospodina Bujoševića koji nije nekoliko sati došao da razgovara sa građanima, sa liderima opozicije i koji je na kraju izjavio da je traženje zahteva da se RTS otvori i da je zahtev da neko od lidera opozicije gostuje u dnevniku nelegitiman i da ga on osuđuje i da ga on neće uslišiti. Prosto mislim da smo stvari doveli na čistac. Od ove ekipe na vlasti, od ovakvog direktora RTS-a, od ovakve direktora REM-a, bojim se da sa njima ne može da se napravi dogovor. To su ljudi koji očigledno su podredili javni interes nekom svom, očigledno da slušaju isključivo jednu partiju, partiju na vlasti, da ne rade u interesu svih građana. Ja mislim da više ne postoji iluzija u Srbiji. Ne postoji iluzija u Srbiji. Predsjednik kreira iluzije. On je oko Kosova pozivao građane, lidere, elitu na neki unutrašnji dijalog. Vidjeli smo da takvog dijaloga nema. Ima samo vređenja, ima samo toga da se u Prištini debatuje njihova platforma za pregovore, da mi ne znamo ni šta se pregovara sa naše strane. Imamo brojne pozive isto tako na dijalog o drugim stvarima koji su lažni. Vidimo da se to sve završava vređanjem opozicije i sinoć smo vidjeli obraćanje predsjednika na Pinku, omalovažavanje svih koji ne misle kao on, optužbe da su lideri opozicije tajkuni, da su ukrali 100-500 miliona evra, pa čovječe, na vlasti si 7 godina. Na vlasti si 7 godina. Kontrolišeš tužilaštvo, to je javna tajna. Zašto nisi pokrenuo postupak prema tim liderima koji optužuješ preko medija da su bilo šta ukrali? Pričat ćemo o tome, o predsjedniku. Gde je zakon o poreklu imovine? Hajde samo da se vratimo. Da li mislite da je moglo da prođe bez razbijenog stakla? Videli smo u izveštaju sinoć RTS razbijeno staklo, zatim razbijen automobil. Da li je moglo da prođe bez takvih incidenata u Radio Televiziji Srbije i zbog toga je privedeno više osoba, što je na kraju eskaliralo u nove proteste, pa se otišlo ispred zgrade? Pazite, da li je moglo da se sačuva staklo na RTS-u? Ne znam. Nisam u tom momentu bio ispred RTS-a. Došlo je
veliki broj ljudi u jednom momentu ušao u RTS. Ja ne mislim da je jedno razbijeno staklo u ovom momentu, imajući u vidu sve što nam se dešava, najveći problem u Srbiji. Za mene je mnogo veći problem taj što imamo, kao 90-ih ili za vreme komunizma, javni servis u službi jedne partije. Za mene je mnogo veći problem što desetine hiljada građana šeta ispred RTS-a, on ne obaveštava o tome. Što novinarka Studija B, videli ste kako izveštava, što predsjednik Srbije vređa, preti opozicionim liderima. U krajnju ruku, mnogo veći problem je što je policija tukla mlade ljude te večeri u RTS-u. Uroš Savić, koji ima 24 godine, ako se ne varam iz Aranđelovca, momak, on je brutalno pretučen. On je brutalno pretučen. Da ironija bude veća, da tuga bude veća, on je dan nakon što je brutalno pretučen, sa teškim povredama priveden, pa je morao da bude prebačen naknadno ponovo u hitnu pomoć. Mi smo išli da vidimo kako je on juče ispred 29. novembra. To je po meni problem. To je po meni je problem što jedan divan momak, Nikola Suknjajić, koji inače vodi odbor Narodne stranke na Rakovici, raskrvavljena mu je glava, on je dobio udarce pendrekom, a mirno je stajao ispred Abardarove ulice, ispred RTS-a, čekao je sa mnogim drugim građanima da vidi ishode razgovora opozicionih lidera u RTS-u sa urednicima i da li će se direktor RTS-a pojaviti. Dobio je pendrek, krvava mu je glava bila, on je otac male dece i neko koga ja lično znam koji ne bi ni mrava zgazio. To su po meni problemi. Ta hapšenja su se nastavila i naredni dan oko 15-ak ljudi, uglavnom mladih, je pohapšeno, uglavnom zbog ulaska u RTS, iako tamo oni nisu napravili ni jedan incident. Osim tog razbijenog stakla, ništa drugo nije razbijeno. Oni su čekali odgovorne urednike, direktora RTS-a, postoje brojni snimci, sve to prenošeno mobilnim telefonima, uživo preko interneta. U jednom momentu čak je policija dobila nalog da ih brutalno istera, tu je takođe bilo dodatnih brutalnosti, tu su zapravo napravljeno najveće nasilje, ali to je nasilje od strane policije. To je bila policijska brigada sa Banovog brda. Inače, pogledajte brojne snimke, niko od ljudi, građana koji su ušli u RTS, nije napadao policiju, nije ništa rušio. Desila se jedna scena koja je za mene neverovatna, a to je da postoje dva isto mlada momka. Miljan i Minja, oni su poznati kao fantomi, kao pufovci. Oni su uneli u RTS motornu testeru, električnu motornu testeru, međutim koja naravno radi na kabel, koja naravno nije bila uključena, koja naravno nije predstavljala nikakvu opasnost ni za koga, nije bila ni pretnja ni za koga, to je bila jedan skeč. Oni su tu testeru poneli u šetnju da simbolično iskažu protest prema rušenju Kalemegdana i seči drveća zbog neke kafane i gondole, koja je katastrofalni projekat, ja sam o tome ranije dosta pričao. I oni su kao simbol rušenja Kalemegdana i seče drveća nezakonitog poneli testeru, koji su kasnije režimski mediji tako predstavili kao pokušaj te dvojice momaka komičara da valjda seku RTS, seku ljude, da snimaju neki horror film. Ne znam, u njihovom ludilu šta su sve spremni da iskonstruišu. I zbog tog skeča, ta dva momka su privedena, sedeli, pili kafu u kafiću u Beogradu, čekali da vide kako će protest da se odvija juče. Privedeni su i protiv njih se vodi krivični postupak. Jer su uneli testeru RTS koja, ponavljam,
apsolutno nije predstavljala nikakvu opasnost, jer nije, naravno nije bila uključena. To je jedan skeč, jedan simbol rušenja Kalemegdana. Protiv njih se vodi krivični postupak. Kakav je stav? A pazite, da ne pravim amalgam, ali imamo situaciju u kojoj veliki deo našeg grada, ulica našeg glavnog grada, kontroliše mafija. Gde navijačke grupe, huligani, plaćenici, dobijaju poslove da rekonstruišu beogradske ulice. Pričat ćemo kasnije o tome, imali ste u petak, ste imali protest. Evo, samo da završim, da vam pokažem kakav je to kontrast i kakvo je to skretanje pažnje sa suštinskih tema. Prošle godine je 20 mafijaških ubistava bilo u Beogradu. Nijedno nije dobilo sudski epilog. Državni sekretar Dijana Hrkalović, znamo da ima kontakte sa mafijom. I to nije tema. Takvi ljudi se ne procesuiraju, nisu pod istragom, dva komičara vodi se krivični postupak protiv njih. Pa da li je to normalno? Da li živimo u normalnoj zemlji? Jeste, Puhovci su bili ovde u emisiji i naravno da smo svi shvatili da se oni na jedan komičan i satiričan način obraćaju problemima, odnosno imaju odnos prema problemima u društvu i kritikuju vlast. Ono što želim da vas pitam jeste da li je ovaj upad ili ulazak, nazovite, evo vi definišite, na RTS podelio opoziciju s obzirom na to da su mnogi izrazili nezadovoljstvo zbog događaja u subotu veče u zgradi? Pa znate kako, ne znam ko je izrazio nezadovoljstvo, sigurno je da mogu da postoje različita mišljenja oko taktike ili čak i oko stila protesta. Ali ja mislim da se čitava opozicija, svi potpisnici sporazuma sa narodom slažu oko elementarnih stvari koji su zapravo suština protesta. A to je, želimo slobodne medije, želimo slobodne izbore, želimo javni servis da radi za sve građane, želimo da imamo mogućnost da biramo predsednika koji će biti predsednik svih građana. I oko toga se svi slažemo. Da li je trebalo uneti ovaj ili onaj rekvizit? Da li je trebalo ući ovako ili onako u RTS? Po meni je od manjeg značaja. Ja se bojim da je od većeg značaja to što živimo u jednoj državi u kojoj je sve manje sloboda, u kojoj građani ne mogu da čuju da od decembra prošle godine u Srbiji naglo pada industrijska proizvodnja, da će projekcije ekonomskog rasta ove godine biti mnogo manje. Ako se ne varam, gađan je rasto 3,5 do 4%, bit će mnogo manje, uskoro ćemo imati zvanične podatke prvog kvartala. Jednostavno, mi kao država ne idemo u dobrom pravcu. Slobode se guše, preduzetništvo se guši, kulturna, istorijska baština se zatire, javne investicije su pogrešne. Pazite, daju 15 miliona, to je jedan mali primer, kap u moru, daju 15 miliona evra na neku gondolu koja ne služi ničemu i koja će biti neisplativa. I za koju Rasim Ljajić kaže, isplatit će se za 6 godina. Pa sam mu ja odgovorio, pa daj onda iz svog džepa ako si siguran da je to isplativo. Nemoj da zavlačiš ruku u džep građana Beograda i Srbije. I pritom ta karta za gondolu, ako se to čudo izgradi, a borit ćemo se da se ne izgradi, će biti 400 dinara. Za to isto vreme tramvaj 11 koji ide Staro sajmište Kalemegdan, karta je 89 dinara i pritom je lepši pogled na Kalemegdan sa Savskog mosta nego što će biti naružen tom odvratnom i nezakonitom žicom. Ali to je kap u moru. Ali ako dozvolite da se vratim na stil protesta i na neke taktičke stvari. Pazite, aktuelni predsjednik Srbije se često hvali da je bio huligan. Čak sa određenim ponosom i sujetom govori o tome. Ali to što je bio huligan, može da se tumači ovako ili onako. Ja to nisam čula, kako se hvali da je bio huligan.
pa hvali se da je bio Zvezdin navijač, da išao na gostovanja, da imaju dosije o njemu u Hrvatskoj, da mu je predsjednica Hrvatske Kolinda nagovestila, da je on bio veliki mangup i da oni to svi imaju zabeleženo, pa on kaže objavite, to je dobro za moju popularnost, to čovjek sinoć priča. Ali pazite ovo, kao lider opozicije, 2008. 29. jula, ako se sjećate, bio je miting Srpske radikalne stranke. I tada je aktualni predsjednik Srbije, zajedno sa Slavišom Kokezom, grubo nasrnuo na policajce. Čak postoje i snimci gde on vređa, psuje, preti policiji, a postoji svedoci da je fizički za vreme govora posljednjih govornika Tomislava Nikolića se zaleteo i udarao policiju zajedno sa Kokezom. Kokeza je nagrađen 2016. On je postao predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, juče je reizabran do 2023. Inače, reizabran je zato što skratio je mandat, zato što vidi da se vlast drma, pa je požurio da se cementira u Fudbalskom savezu do 2023. godine. Ali pazite, aktuelni predsjednik Srbije, koji govori o tome da ne sme policajac da se vređa, da im fali dlaka sa glave, sa čime se u principu slaže, je neko koji je radio sve suprotno kao lider opozicije, koji je tukao policiju. Kakav je njegov kredibilitet da sad lažno štiti policiju? Ako je kao lider opozicije se zaletao na kordon i na policajce, koji su samo vršili svoju dužnost. Ponavljam, na tom mitingu 29. jula 2008. situacija eskalirala, pa je poginuo jedan mladić, Ranko Panić. Između ostalog, tako što su incidenti nastali, jer su se tada gospoda Vučić i Kokeza zaletali na policiju. Pa je onda reagovala žandarmerija. I to je reagovala, ja se slažem naravno sa tim, prekomernom upotrebom sile. Ali tada je već ministar policije bio njegov današnji koalicioni partner i desna ruka Ivica Dačić. Zašto za tadašnju prekomernu upotrebu sile danas ne odgovara Ivica Dačić, tadašnji ministar policije? I to vam govorim zato što često se predsjednik Srbije vrati na Ranka Panića, pa optužuje bivši režim za prekomernu upotrebu sile. Ali ne kaže dve stvari. Da se on sa Kokezom zaletao na policiju, podizao tenziju i provocirao incidente. I drugu stvar ne kaže da je tada ministar policije bio Ivica Dačić, njegov danas glavni koalicioni partner, koji je pokušao tada da zataška prekomernu upotrebu sile time što je tvrdio da je taj jadni mladić Ranko Panić pogrešno leče. Tako je probao da zavara trag i skine odgovornost sa sebe. Pa da je zaista Vučiću stalo da se istinski odgovorni ljudi za smrt Panića kazne, valjda bi smenio Dačića. Ali oni za to optužuju opoziciju danas. Čuli smo juče obraćanje predsjednika Aleksandra Vučića i rekao je također da je on meta da se ne plaši za svoj život i da mu je život juče bio ugrožen. Da li to vredi komentarisati? Da li to vredi komentarisati? On je zakazao, on nije dozvolio preko Bujoševića opoziciji da se obrati narodu, odnosno organizatorima protesta 1 od 5 miliona. Da oni kažu šta su njihovi zahtevi, pa da građani sami procene da li je to opravdano ili ne. Onda je zakazao on konferenciju za štampu juče u predsjedništvu za 12 sati. Ne može opozicija da kaže šta misli. Ne može opozicija da kaže šta su zahtevi. On mora da kaže šta je opozicija. Šta je sa onim saslušajte drugu stranu? Šta je sa onim dajte da svako kaže šta misli? Pa da građani odluče. Ne, on govori
u ime opozicije, on govori u ime organizatora protesta, jedan od 5 miliona, on će da objasni šta je bilo u RTS-u, koji nije bio u RTS-u, kao ni Bujošević koji nije smeo da dođe da razgovara u RTS, a ljudi koji su bili ne mogu da kažu šta se dešavalo. E, to je ironija. I onda je opozicija i organizatori protesta jedan od 5 miliona su zakazali konferenciju za štampu na otvoreno. Da u isto to vreme, na istom mestu, kažu svoju istinu. Ali i da pitaju predsjednika države zašto se tako ponaša. I zašto njih nije pitao šta se dešavalo i zašto njima nije ponudio razgovore oko elementarnih i normalnih zahteva protesta. Tako je došlo do okupljanja građana. I građani su čekali da ga pitaju, čoveče, šta radiš to? Što mi ne možemo da kažemo šta se dešavalo? Što mi ne možemo da kažemo šta su zahtevi? Što ti govoriš u naše ime? I tom prilikom, naravno, sve nas vređaš, optužuješ za razne besmislice. Jer mi živimo u državi u kojoj samo jedan čovjek može da donosi sudove i interpretira šta se dešavalo. I kako mu je život bio ugrožen time što je simulirao da igra šah sa Nebojšom Stefanovićem. Videli smo juče u toku protesta. I što je, ako dozvolite, spomenuli ste njegov nastup juče na Pinku, koji je po meni bio skaradan. Pazite, on se postavlja kao zaštitnik policije. On koji je postavio Nebojšu Stefanovića, jednog momka koji se proslavio time što se uključivao u emisije i hvalio ga kad je ovaj gostovao u to zlo ranije vreme kada je gostovao po televizijama. Između ostalog i na RTS-u dok je bio opozicionar. I dečko se javljao i lažirao da postavlja neko pitanje. Bio, što se kaže danas, običan bot. I postavio je tog momka koji je uvreda za policiju. A postavio je državnog sekretara Dijanu Hrkalović koja ima kontakte sa mafijom i za koju je javna tajna da je zaštitnik kavačkog klana, da se svrstala u mafijaškim obračunima na stranu jednog klana. I on štiti policiju. I ako dozvolite samo jednu stvar, kako štiti policiju, pokazao je događaj iz 28. septembra 2014. godine. Za vreme parade ponosa. Kada je njegov brat otišao da vadi njegovog sina iz problema, a sin je upao u problem jer je tukao gejeve. Tukao je ljude koji su tada marširali na paradi ponosa. Njegov rođeni sin je tukao gejeve. Onda je njegov brat otišao sa njegovim obezbeđenjem, sa predsjednikovim obezbeđenjem, privatno, naravno, je otišao da vadi sina iz problema. I pritom je probijao kordon žandarmerije koja je imala nalog da ne pušta nikoga u rejon gde se dešavala parada ponosa. Znači, ti momci žandarmerije su radili svoj posao. Šta se dešava? Gospodin Andrej Vučić probija kordon, gađa flašom žandarme, njegovo u tom momentu privatno obezbeđenje, jer nisu na službenoj dužnosti, već vade malog Danila, ulazi u sukob sa žandarmerijom i šta se dešava? Predsjednik države, umjesto da kaže podržavam policiju koja je radila svoj posao, koja je u lancu komande slušala naređenja i postupala po PS-u, a osuđujem to što je moj sin tukao ljude na paradi ponosa i što je moj brat probijao kordon i gađao žandarme flašu. Ne. On kreće u ličnu vendetu protiv žandarma. I tužilaštvo podiže protiv sedmorice žandarma neverovatne optužnice.
za maltretiranje i mučenje, za zlostavljanje i mučenje, kao i za napad lica, službenih lica u vršenju službene dužnosti. Ponavljam, tada obezbeđenje predsjednika, Kobre, ne radi ništa po službenoj dužnosti. Privatno prate Andreja da vade malog Danila. Međutim, uprkos tome, žandarmi se optužuju da su oni ometali privatno obezbeđenje, kao i da su oni koji su samo radili svoj posao, učestvovali u mučenju i zlostavljanju Andreja Vučića i brata Siniše Malog. I u toku je suđenje, tužilaštvo ne odustaje od takvih optužnica. E tako se predsjednik države ponaša prema institucijama, tako se ponaša prema policiji, tako štiti žandarme koji su samo vršili svoju dužnost. Da bi juče u emisiji on se postavljao kao neko ko se brine o integritetu i bezbednosti policije. On koji je, ponavljam, jurišao na policiju i koji progoni niške žandarme zato što nisu dozvolili njegovom bratu da probije kordon i da ih gađa flašom bez reakcije. Zbog privedenih osoba, juče se protestovalo ispred, kao što smo rekli, u ulici Stefana Despota, ispred MUP-a 29. novembar. Tada se je obratio i gospodin Vuk Jeremić okupljenima, ali također se i postavio ultimatum da se do danas, do 15 časova, puste svi privedeni, je li tako? Jeste. Mi smo, građani su juče otišli kada su čuli da se hapse deca, to su deca od 18 do 25 godina, između 10 i 15 njih, zato što su ušli u zgradu RTS-a. Možemo upravo i vidjeti snimak kako je to izgledalo juče u tom trenutku. Da, ovo je obraćanje sa kamiona, a građani su došli do same stanice u 29. novembra. On se obraća gospodin Kiprijanović, predsjednik Narodne stranke, sa ostalim liderima. Bio sam i ja tamo, je bio bukvalno na samoj kapiji pred policijskom stanicom i tražili smo da se ti mladi ljudi oslobode. Mi smo odlučili da im damo ultimatum kada su prvo roditelji su pušteni, mladić koji je bio povređen, Uroš Savić, je odveden konačno u hitnu pomoć i ostali uhapšeni su razmešteni po prekršajnim sudovima. Tako da u momentu kada smo mi odlučili da im damo ultimatum za danas, više niko od njih nije bio u stanici. Tako da smo odlučili da sačekamo šta se dešava i da prosto zahtevamo da se oni puste do danas u 15 časova. Ukoliko se oni svi ne puste, bit će organizovan novi protest, mnogo masovniji i mnogo žešći. Da ne zaboravimo, ovo se sve događalo juče, imali smo proteste u subotu, međutim imali smo i u petak akciju. Da, ovo je juče su protesti bili prvo ispred predsjedništva, da se predsjednik obrati građanima i da omogući građanima da postavljaju pitanja na njegovoj konferenciji za štampu, ne samo novinari Pinka. A ovo je događaj koji se kasnije desio, a to je kada smo išli po te mlade ljude u 29. novembra. Da li je sada i bitno? Jedan je pušten, jedan je odveden da mu se pruži medicinska nega, roditeljima je omogućeno da vide ostale i imali smo informaciju da su ostali uhapšeni, evakuisani iz stanice, tako da smo u tom momentu odlučili da im damo konačni ultimatum za definitivno oslobađanje i napuštanje svih prekršajnih i krivičnih postupaka do danas u 15 časova.
Čuli smo juče i predsjednika da je rekao da je 1028 ljudi ispred predsjedništva i da je nešto otprilike i toliko ljudi ušlo i u zgradu RTS-a. Međutim, po ovim snimcima zaista možemo vidjeti. Što sad to i dalje znači? Da li je ta kalkulacija okupljenima, odnosno protestantima, i dalje bitna? Da li je broj i dalje bitan? Pazite, ja sam od starta tvrdio da broj ljudi ne sme da bude bitan za jednog predsjednika države, govorimo o tome. Već je bitno šta su zahtjevi. Evo vi i ja da tražimo od predsjednika da poštuje Ustav. Da omogući da javni servis izveštava objektivno i nepristrasno. Da privatni mediji poštuju zakon o elektronskim medijima, koji također nalaže obavezu objektivnog informisanja. Da izbori budu fair, šta bi on trebalo da radi? On bi trebalo da vas i mene primi i kaže, ljudi, vi što tražite, to je ispravno, to je vaše pravo, to je moja ustavna obaveza. U čemu je problem? Ako postoji problem, ja sam dužan da se upodobim tome što je opravdani zahtjev i tome što je moja ustavna obaveza. A ne da kaže vas je samo dvoje. Ne, mi smo u pravu. Mi te podsjećamo na ustavnu obavezu. A kad te podsjećamo, dužan si da ispoštuješ to što mi tražimo, s obzirom da je legitimno i legalno. A ne da prebrojavaš danas da li nas je u studiju dvoje, troje, četvoro. Ali da ironija bude veća, na šetnjama u Beogradu svake subote je bilo minimum od 20 do 60 hiljada ljudi. Zavisno od govornika, zavisno od toga da li je minus 5 ili je plus 15, to su neke stvari koje utiču u određenoj meri na broj ljudi. Ali nikada ispod 20 hiljada. A ovo što on kaže, verujte mi, sve to služi isključivo da ohrabri svoje biračko telo, jer on nije predsjednik svih građana. On se obraća samo svom biračkom telu, koje je još uvijek značajno i zahvaljujući kojem vlada. Ali vlada tako što to svoje biračko telo svađa sa ostatkom Srbije i što antagonizuje narod, što bukvalno priprema klimu za neki sukob. A da je pošten, kada već prebrojava, mogu je da prebrojava da je 72 autobusa poslao u Smederev. Jer nema u Smederevu ko da mu aplaudira. Nego vodi putujući cirkus sve isti autobusi u različite gradove. Postoje snimci 72 autobusa u Smederevo i odveo. Znači, tamo nema ko da ga dočeka. 49 autobusa je poslao u Sremsku Mitrovicu. Jer u Mitrovici nema ko da ga dočeka. U Pančevu je ljude koje je doveo iz javnog sektora ogradio da ne bi pobegli glavom bez obzira, jer čak i oni koji su ucenjeni, nad kojima se vrši prinuda da će dobiti otkaz ukoliko se ne pojave na njegovom mitingu, u nekom momentu su hteli da odu sa tog cirkusa. Ja to zovem sa njegove oproštajne turneje. I pritom privatno obezbeđenje, njegovi redari stranački, zabranjuju ljudima da napuste miting. Ja ne znam, ovo je Severna Koreja. I pritom prete, ako uprkos našoj službi odeš, snimit ćemo te kako ideš, snosit ćeš posljedice. E što nije o tome govorio na Pinku? Da nema ko da mu aplaudira. A da oni koji mu aplaudiraju to rade nevoljno, jer su prinuđeni, jer im preti otkazima, raskidom ugovora, gubitkom posla, time da neće dobiti poslove na tenderu, na aukcijama. Ima milijardu takvih slučajeva. Da li je ovaj buran vikend zaista uzdrmao režim kako pišu pojedini mediji? Ma, znate šta, režim je prošlost. Režim je prošlost. Ja sam i o tome govorio na nekim protestima u Srbiji. Ljudi, da li će oni otići za Uskrs ili do kraja ove godine, ali oni su prošlost.
oni 7 godina su na vlasti, nemaju više ništa da ponude narodu. Pogledajte juče, molim vas, ovaj njegov intervju na Pinku. On ima ovako dve mape i na jednoj pokazuje energetsku bezbednost Srbije, na drugoj puteve. Pa što ne kaže da građani Srbije plaćaju najskuplje grejanje u Evropi? Što ne kaže da mnogi veliki gradovi u Srbiji ne radi im grejanje? Što ne kaže da građani Kruševca 30 dana ove zime nisu imali grejanje? Zato što direktor toplane kupuje najgori lignit po najvećoj ceni. Pa se simpatični kickbokser iz Jagodine, koji je uzgled i predsjednik opštine, ugrađuje u tu cenu lignita. Što o tome ne govori na Pinku? Što ne pozove nekog od lidera opozicije da mu kažu to u lice, da građani, da svi građani znaju istinu? Na drugoj mapi pokazuje puteve. Što ne kaže da taj koridor za koji je tvrdio da je najvažniji, Moravski koridor, nije ni ašov za bodem, a postoje projekti od 2008. Da opozicija od kad je on zajahao na vlast 2012. govori da je Moravski koridor najvažniji. Pogledajte izjave predsjednika Narodne stranke Vuka Jeremića o Moravskom koridoru. A da je on od 2012. izašao sa samo jednim projektom, svojim, autoputa. I to je niš Tirana. Od 7 godina govori samo o autoputu niš Tirana. A juče se setio Moravskog koridora. Nije ašao za bodem. Njegova ministarka otvara na brzinu parčence autoputa na koridoru 11. I 2014. koji se raspada posle 3 meseca. Pa se onda sjetila da je Mrkonjić kriv za to. A ne kaže da ga je ona otvorila i da je pohvalila nadzor na tom deonicom od 12 kilometara i da je kritikovala raniju vlast što je sporo radila, pa ga je ona na brzinu otvorila, ali za raspad posle 3 meseca nije ona kriva. Kada govori o tim mapama sa koridorima, što ne kaže da je njegova ministarka Zorana Mihajlović tvrdila da će koridor 10 biti završen do početka 2017. Sad je mart 2019. A što ne objasni građanima koliko se krade u međuvremenu na koridoru 10? Po to je mogu da pričam celu emisiju. Što ne kaže da je direktor preduzeća koridora 10 učestvovao u saobraćajci u kojoj je ubijena žena, a i dalje potpisuje sva dokumenta? Pa lako je pričati sa novinarkom koja ti samo povlađuje i koja izigrava fikusa u studiju. Dovedi nekog od lidera opozicije da kažu istinu narodu. Uđi u duel sa nekim za 7 godina. Pa da te pitamo za koridor 10. Da te pitamo za Ljig Lajkovac. Da te pitamo za grejanje u Srbiji. Da te pitamo što 80% opština u Vojvodini nema pijaću vodu, a gradiš fudbalski stadion za kriminalizovani fudbalski savez Srbiju i za svog drugara Slavišu Kokezu sa kim si jurišao na policiju za 250 miliona evra. Pa da te mi, beogradski odbornici, pitamo kako u Beogradu nema besplatnih udžbenika, nema besplatnih obdaništa, grade se sad neki montažni objekti, nema ni jedna nova škola, a gradiš gondolu za 15 miliona evra. Ajmo da pričamo pred građanima. Pa možda smo mi u krivu, a ti si u pravu, ali nek građani odluče. Ali nemoj nam u 7. godini pokazivati neke fiktivne mape. Fiktivne mape. Govori o Čačku, Požegi, Kraljevu.
Ja sam tamo bio prošle nedelje. To je jad i beda. To je jad i beda. Kada govorimo o protestima, da li sada, i da ne zaboravimo, pomenuli ste izgradnju... Užicu otvorio samo jedan kružni tok za 7 godina. Pomenuli ste... Ljudi su očajni. Pomenuli Nijedan ste... gigant ne radi. Pomenuli ste izgradnju gondole. U petak ste se također je bio Savez za Srbiju da odbrani Kalemegdan i da odbrani drveće. Da li ćete se sada sastajati i imati više takvih akcija? To su građani negde i očekivali da Savez za Srbiju realno deluje na... Verujte, Savez, odbornička grupa Savez za Srbiju se od 9. maja prošle godine, ne zamarite mi na subjektivnosti, ali zaista do posljednje kapi krvi borila. I borimo se i dalje. Mi smo ukazali problem divlje gradnje, pa su krenuli da se konačno bave nešto time. Mi smo ukazali da su slagali da ljudi u Leštanu nemaju škola, Vesić im je obećalo 2015. pa su nešto krenuli kao da konačno grade za sljedeću školsku godinu. Mi smo ukazivali na onaj moment kada su batinaši pod zaštitom Dijane Hrkalović upali u beton halu, maltretirali ljude, jednog policajca teško povredili u civilu. Pa su makar privremeno uhapsili tu bandu Bjelovuka i ostalu ekipu. Mi smo ukazivali na Beograd na vodi, na spalionicu u Vinči, na PKB i danas tvrdim da ćemo poništiti sve štetne ugovore. Glasali smo naravno u Skupštini grada, alarmirali javnost vezano za Kalemegdan, podnosimo krivične prijave protiv njih, rušit ćemo onu nelegalnu kafanu. Pazite, ima nekoliko problema na Kalemegdanu. Jedan je 14. marta ukinuli su muzej vazduhoplovstva. Onda renoviraju za 200.000 evra one stepenice čuvene na Kalemegdanu, koje su renovirane 2006. godine. Onda grade kafanu na mestu koje je arheološki lokalitet i gde je postojao jedan, doduše, zapušteni objekat, ali koje je Kalemegdanska tvrđava dala u zakup vlasniku onog monumenta, lanca restorana, sa obavezom da od njega napravi događaj sa kulturno-umetničkim sadržajem. Onda su tamo ti investitori porušili taj istorijski objekat i na mestu koje je arheološko nalazište. Tri sloja su tamo našli raznih vrednih istorijskih objekata, grade kafanu bez dozvole. Kafanu. Zbog koje su jedan deo drveća i posekli, a jedan deo zbog gondole. A o gondoli sam pričao da je zabranjena žičara na Kalemegdanu generalnim urbanističkim planom i zakonom o zaštiti dobara od najvišeg kulturnog značaja. Što je Kalemegdan? Zabranjeno. Zabranjeno. Onda su doneli detaljni urbanistički plan koji mora da bude u skladu sa opštim, ali koji naravno nije i kojim predviđaju tu skalameriju koja će da zakloni pogled na ušće, naruži Kalemegdan, ošteti pojas oko tvrđave, a potencijalno jednu zidinu tvrđave. Evo, ja im obećavam, neće moći. Ja im obećavam, neće moći. Branit ćemo Kalemegdan, ne samo odbornička grupa Saveza Srbiju. Branit će građani. Branit će ovi čuvari starog grada, Marka Bastaća. Moramo biti jedinstveni. Meni se nije svidjelo što je bilo u jednom danu 5 akcija vezano za Kalemegdan. Ajmo svi zajedno da odemo tamo, ako treba da fizički srušimo i kafanu i te šipove za gondolu. A podnose se i krivične tužbe i zahtev za vanredni nadzor i peticije Ministarstva kulture, sve što je moguće u legalnom smislu.
ali s obzirom da ovo više nije pravna država, ako treba rušit ćemo i svojim rukama. Pa bolje da hapse nas, beogradske odbornike, nego onu decu od 18 godina. Evo, ja unapred najavljujem da ako se iscrpe sva pravna sredstva, ja sam spreman da sa svojim kolegama odbornicima fizički rušim te objekte. Iako nikad nisam bio sklon nasilju, nikad nemam, da kažem, nijedan incident u svom životu, ali sam spreman u ovom momentu i da fizički branim kulturnu zaostavštinu i kulturno-istorijsko blago Beograda. Pa ako treba, nek nas hapse. Ali nek ostave tu decu na miru. Da se prisjetimo također događaja krajem prošle nedelje, u petak, ukoliko se ne varam, pre svega je Dragoljub Simonović, predsjednik opštine Grocka, podneo ostavku, čini se... Mi ćemo pratiti, zato što Skupština gradske opštine Grocka mora da, odnosno da konstatuje, odnosno prihvati tu ostavku i da se izabere novi predsjednik opštine. I dok se to ne desi, Simonović nije podneo političku odgovornost za ono što je uradio. Tako da ćemo pratiti da do kraja on politički bude dezavuisan. Ali ima mnogo više od toga. To je predsjednik gradske opštine koji je, kako je to nonšalantno, Aleksandar Vučić prepričavao, naložio ubistvo novinara. To je lično predsjednik države prepričavao. Kao da se radi neki skeč za Kesića ili Ivana Ivanovića. Još nonšalantno objašnjava kako je angažovao policajca. Da policajac angažuje neku bandu koja će da mu zapali kuću, pa kad je kuća zapaljena, pucano je na kuću da ne bi slučajno čovjek izašao. Znači, čovjek mora da bude krivično osuđen za pokušaj ubistva. Nije dovoljna politička odgovornost. Također smo čuli iz Prištine, ukoliko se ne varam, da je Radojičić kriv za, odnosno optužbe za ubistvo Olivera Ivanovića na račun Radojičića. Kako to komentariš? Pa vidjet ćemo rezultate istrage i prištinske i naše strane. Ono što ja mogu samo da konstatujem je sa nevericom i zaprepašćenošću, to je da uprkos tome što naša strana optužuje vladu Ramoša Haradinaja za opstrukciju istrage u ubistvu Olivera Ivanovića, optužuje Ramoša Haradinaja za udvostručenje carina na robu iz centralne Srbije, optužuje Haradinaja za upad ROSU jedinica na sever Kosova i mnoge druge stvari za opstrukciju dijaloga, filijala SNS-a Srpska lista i dalje daje podršku i učestvuje u toj istoj vladi Ramoša Haradinaja. Drugim rečima, Srpska napredna stranka i njen predsjednik održavaju vladu Ramoša Haradinaja koja bi pala kada bi im iz Beograda uskratili podršku. Tako da je to jedno od ludila sa kojima mi živimo danas. Da preko svojih medija optužuje Haradinaja za sva zla prema Srbima, a istovremeno daje podršku i učestvuje u vladi Ramoša Haradinaja u Prištini. To je jedna od stvari koja će se prepričavati kao najveća sramota ovih godina u kojima smo živeli jednog dana kada budemo radili retrospektivu i kada se budemo sećali ovog sramnog i pogubnog perioda vladavine Aleksandra Vučića. Hvala vam mnogo na razgovoru. Stigli smo do kraja emisije. Svakako nismo sve teme i nismo odgovorili na sva pitanja. Svakako ćemo pratiti šta se dešava. U svakom slučaju možete da nam kažete da li ćemo do subote imati još neki protest ili ćete o tome... Sačekat ćemo da istekne ultimatum za puštanje svih mladih ljudi koji su ušli u RTS-u.
Rok je danas do 3 sata. Nakon toga će biti predsjedništvo Saveza za Srbiju, u kome učestvuje naravno i predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić. Vuk Jeremić, tako da obavestit ćemo javnost šta su dalji koraci, ali glavna poruka je ovaj režim je poguban, borimo se, nema nazad, oni su uzdrmani, mislim da polako svi shvataju da su oni politička prošlost, da sa njima nema napretka, nema pravde, nema slobode, nema ničega, da moraju da odu da bi prodisali, da bi počeli da živimo kao normalni ljudi i da bi se vratila pristojnost, mir i sve ono što nam treba u našu lepu Srbiju. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji. Poštovani gledaoci, čuli ste Nikolu Jovanovića, potpredsjednika Narodne stranke. Slede najvažnije vesti, pa se vidimo za koji minut opet u studiju. Ostanite uz nas.